Danas ću vam reći 5 stvari koje možete raditi u kontinuitetu idući godinu dana. Prvo, možete početi meditirati. Svaki dan 10 minuta meditacije je 60 sati meditacije na godišnjoj razini. Možete upisati neki sport ili neku vještinu. Recimo da imate trening 3 puta tjedno. To su 144 treninga u godini dana. To je stvarno puno. Možete čitati knjige. Dnevno 20 stranica knjige. Bruno Bokšić je tako u godini dana pročitao 43 knjige. Možete početi pisati blog. Svaki tjedan izbacite jedan tekst i u godini dana napisat ćete 52 teksta. Ili možete godinu dana ne raditi ništa, kukati, žaliti se, gledati serije, gledati filmove, kriviti sve druge za svoj neuspjeh. Izbor je na vama.